Poslije godinu upravljanja budvom i zatvora i dalje aktualni predsjednik budvanske opštine Milo Božović to će moći da radi još samo deset dana. To je odlučila vlada na današnjoj sjednici. Skupština opštine Budva je obavezana da e, također u roku od 10 dana izvrši zakonom utvrđene obaveze i donese strateški plan razvoja opštine Budva. Imenuje najviše dva potpredsjednika opštine Budva u skladu sa zakonom lokalnoj samoupravi i privremen udalje sa rada predsjednika opštine Budva. Da ovako funkcionišu, odnosno ne funkcionišu, više neće moći ni opštine Šavnik i Andrijevica, za koje je vlada također usvojila odluke o upozorenju. Prvo ide, dakle upozorenje opštini da sprovede određene mjere kako bi se njene nadležnosti u potpunosti izvršile, tako da je opština Šavnik upozorena da sprovede mjere kako bi opštinska izborna komisija omogućila održavanje izbora u Šavniku. U opštini Andrijevica situacija je takva da se već u nekoliko navrata nije omogućilo da se glasa o predlogu za smjenu predsjednika opštine u Andrijevici, tako da i tu upozorana Skupština opštine da vrši svoje nadležnosti, to je da održi sjednicu i glasa o ovom predlogu. Ako se opštine ogluše o preporuke, ministarstvo će otići korak dalje. Ministarstvo javne uprave će teći pravo da imenuje, odnosno predloži vladi odbor povjerenika koji će preuzeti vršenje nadležnosti. Na konferenciji za medije ministar je govorio i o još nekim aktualnim pitanjima. Ovako je prokomentarisao presud Upravnog suda da je suprotno zakonu dijelimično odbijena legalizacija Lamele C u podgoričkom naselju Zabjelo razlozi za poništenje rješenja su zaista formalno pravne prirode, to je da li se pružilo stranci pravo, odnosno moguće da se izjasni na navode i da li je obrazloženje same odluke urađeno na način da bude dovoljno obrazloženo u smislu načela pravne, pravne sigurnosti. Svaki objekat u Crnoj Gori na koji postoji mogućnost da bude legalizovan neće biti rušen. A dokumenta neophodna da bi Morsko dobro moglo raspisati tender za zakup plaža za ovu sezonu još nisu spremna, pošto plan privremenih objekata i atlas plaža još nisu završeni. O tome će si jutra razgovarati u privrednoj komori sa zakupcima. Sve opcije su sada na stolu. Vlada je na današnjoj sjednici usvojila prostorni plan pljevalja. Imamo uh, i izdate već sada urbanističko-tehničke uslove za uh, hidroelektranu na Otilovićima. Ovim pupom predviđeno i da se u pljevnjima može graditi cementara, granja uh, o, gipsane. Ostavili smo mogućnost da i u pupu Berana bude predviđena uh, ciglana. Predviđena je i toplifikacija opštine pljevlja. Što se tiče najavljene izgradnje socijalnih stanova u Podgorici, Odović je kazao da na definisanju uslova i lokacije radi među resorna grupa.